Kao tri najveća investitora koji su u 2021. godini došli u opštinu Stara Pazova, predsjednik opštine Đorđe Radinović je naveo nemačku kompaniju za proizvodnju avionskih motora MTU, holandsko-češki CTP i domaću špediciju transfera iz Beograda. Opština je nastavila sa kontinuiranim poboljšanjem i uređenjem putne infrastrukture, a kao najznačajnije ulaganja prvi čovek opštine je naveo kompletnu izgradnju dela puta Stari Banovci-Belegiš i Stara Pazova-Golubinci. Moram da kažem da će se nastaviti izgradnja tog puta do Rume. Faktički, mi smo radili sledeći put koji sam i hteo da navedem, to je Stari Banovci-Stara Pazova. Faktički, ovaj put, putni pravac Stari Banovci-Ruma, bit će u narednoj godini potpuno rekonstruisan, odnosno izgrađen novi put. Mi smo sada, kažem, stigli eto do koliko je naš teritorija opštine Stara Pazova, negde do ulazka u Putince, od Starih Banovaca do ulaza u Putinac. Mislim, ja bi to sve povezao, a to je nekih blizu 25 do 30 km. Radi se i na rehabilitaciji sporednih ulica u Novoj Pazovi u bloku 9. U planu je izgradnja saobraćajnice i kružne raskrsnice u centralnoj radnoj zoni u Novoj Pazovi, a raspisan je projekat za javno-privatno partnerstvo za izgradnju puta Stari Banovci-Krnješevci, što je jedna od većih investicija u oblasti putne infrastrukture. To je put koji će, znači, i deo puta putnik centar Vojke i deo puta Poljski put, ulica ulaza u Novu Pazovu, dva ulaza faktički u Novu Pazovu, sporedna, ne ovaj glavni. To je negde oko 30 km puta. Raspisali smo projekat, očekujemo da u januaru konkursni rok je 60 dana, raspisano je negde početkom decembra, tako da krajem januara očekujemo potpisivanje ugovora sa investitorom. Investicija je negde oko 900-950 miliona dinara. Uz podršku Vlade Republike Srbije izgrađena je potpuno nova škola u Belegišu. Također je dograđen novi i adaptiran stari deo škole u Novim Banovcima, a vrednost ove dve investicije je preko milijardu dinara. Sljedeće godine će se nastaviti sa ulaganjem u obrazovanje, prvenstveno u izgradnju vrtića i adaptaciju starih prostora jer su potrebe velike, a ujedno je najavljena izgradnja nove tehničke škole za potrebe novih smerova. Lokalna samouprava je nedavno donirala i više vozila Staropazovačkom domu zdravlja u koji ulaže bez obzira na to što nije osnivač, ali je prepoznala potrebu pomoći zdravstvu. Počela je rekonstrukcija vodovodne mreže u Novoj Pazovi i u toku je zamena stare vodovodne mreže u Belegišu posle više od 50 godina. Sa zamenom azbestnih cevi nastavit će se na teritoriji cele opštine, a nastavlja se izgradnja kanalizacione mreže, što je kompleksan posao. Uskoro se očekuje sanacija kolektora između Stare i Nove Pazove, koja mora da bude završena u naredne dve godine. Mi smo ušli u projekat Zdrava Srbija, koje je Republička vlada ili predsjedništvo i predsjednik Vučić potpisali sa kineskim kompanijama. Vrednost 3 milijarde eura je izgradnja u 60 opština Republike Srbije, izgradnja kanalizacijone mreže. Naš projekat za izgradnju kanalizacije u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim i Novim Banovcima je ušao, mi smo ušli sa nekih 61 milion zajedno sa izgradnjom prečistača otpadnih voda. Na visokom nivou su i socijalna davanja, istakao je prvi čovek opštine jer je socijalni program veoma razvijen. U cilju podrške porodicama slabijeg materijalnog stanja obezbeđen je ogrev, paketići za najmlađe, ali pomaže se i novčano. 1100 porodica primaoca novčane socijalne pomoći imamo na, znači, faktički na budžetu i još pogotovo što mi jednokratno do 35.000 često reagujemo za one porodice koje nisu u mogućnosti da plaćaju svoje komunalne obaveze. U ovoj godini velika su sredstva izdvojena i za ulaganje u objekte kulture i sporta, a tako će se nastaviti i sljedeće godine. Na kraju konferencije za novinare predsjednik opštine Stara Pazova je svim građanima čestitao novogodišnje praznike.